Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme usta Isus iz sinagoge i uđe u kuću Šimunovu, a Šimunovu je punicu mučila velika ognjica i zamole ga za nju. On se nadvi nad nju, zaprijeti ognjici i ona je pusti i odmah ustade i posluživaše im. O zalazu sunca svi koji su imali bolesnike od raznih bolesti dovedoše i k njemu, a on bi na svakoga od njih stavljao ruke i ozdravljao ih. A iz mnogih su izlazili i zlodusi vičući, ti si sin Boži. On im se prijetio i nije im dao govoriti jer su znali da je on Krist. Kad osanu dan, iziđe i pođe na samotno mjesto i mnoštvo ga tražilo. Dođoše k njemu i zadržavahu ga da ne ode od njih. A on im reče, i drugim gradovima treba da navješćujem evanđelje o kraljestvu Božjem, jer za to sam poslan. I naučavaše po sinagogama judejskim.